Bivša predsjednica Republike Srpske Biljana Plavšić rekla je za Srnu da izjava lidera SBB-a Fahrudina Radončića da iza ubistva srpskog svata stoji SDA nije ništa novo, naglasivši da se Ali Izetbegoviću žurilo da počne rat i da ubica srpskog svata Ramiz Delalić Ćelo ništa nije radio bez njegove dozvole. Već se i prije toga osjetilo da se nešto dešava u Bosni i Hercegovini, jedna napeta situacija. Očito je bilo da je Alija Izetbegović tražio povod za rat, rekla je Plavšićeva, podsjetivši da je Ramiz Delalić Ćelo uhapsio njenog brata i snahu kao i akademika Milorada Ekmečića i odveo ih u svoj privatni zatvor. Bivši komandant specijalnih jedinica MUP-a Republike Srpske, Milenko Karišik, rekao je da su prema nalogu SDA kriminalci za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini ubijali i Srbe i muslimane, a poslije su te kriminalce likvidirali pripadnici Ševa, jedinice u okviru muslimanske tajne službe AID. Vidite da se taj metod cijelo vrijeme ponavljao za vrijeme rata. Oni naprave nešto pa optuže Srbe. To je ista šema za Markale, za Markale 1, za red za hljeb. I u svim tim slučajevima jedan je vještak svjedočio, a kada se analiziralo sve to, uvijek je ista šema tragedije. Ispod nečega je eksploziv i noge odoše. Znači, receptura iz jednog centra ide. Ja nikog ne optužujem, ali je to tako. Potvrđujem ja i naša saznanja srpske strane u tom vremenu su bila da SDA je uključila veliki broj lica iz kriminalnog podzemlja, bolje reći kriminalaca, koji su počinili ratne zločine i prema nama, ali su po nalogu ubijali i neke svoje ljude. Znači, postoje ta saznanja i postoji tajna grupacija, organizacija u okviru AIDA, Ševe takozvane, koje su ubijali ljude, muslimane, koji su, kad su odradili te poslove, to su recimo Ćelo 1, Ćelo 2, Juku Prazi, koji su ubili Ugljanina. Neki, oni su pokušali u nekakvim periodima da procesuiraju te svoje kao ratne zločine, Cacu, tako dalje. Međutim, posle su oni njih sve likvidirali.